Otvoreno prvenstvo Vojvodine u cross biatlonu održano ove godine nije prvo takmičenje te vrste u pokrajini, ali je prvo nakon 23 godine. Specifičnost cross biatlona jeste da umesto skijanja takmičari trče do strelišta, a tamo ih čeka meta na udaljenosti od 10 metara. 2013. godina za nas je istorijska, jer prvi put je održano takmičenje u cross biatlonu na teritoriji Vojvodine, a i na teritoriji Srbije u istoriji sporta. I posle 23 godine održano je takmičenje u biatlonu na teritoriji Vojvodine. Poslednje takmičenje je bilo 1990. godine, održano na Brankovcu, prvenstvo u Vojvodine u zimskom biatlonu. Prvo, ja sam isto oduševljen s obzirom da prvi put imamo takvo takmičenje ovde na našim prostorima i što je to ovde u Novom Sadu, znači mog klubu, a samim tim sam zadovoljan što je i pored takmičenja i mojim rezultatom, s obzirom da je bilo, da kažem, zahtjevno, jer je bila i dobra konkurencija. Sama disciplina je zahtjevna jer obuhvata kroz trčanje, koje je samo po sebi specifično, i gađanje iz puške, ovog puta iz vazdušne puške na 10 metara. Organizatori sportskog kluba Biatlon postarali su se da među 63 takmičara bude i 15 iz Sjenice i sa Zlatibora, koji su osvojili 4 zlatna odličja, dok su domaćini osvojili 5 medalja, od kojih je jedno bilo najsjajnije. Ovo mi je prvo takmičenje u Novom Sadu, sve okupno drugo takmičenje u cross biatlonu koje sam imao. Generalni utisci su super. Što sam mogao, to sam radio u tom trenutku, dao sam svoj maks. Dan pre toga sam imao već jednu trku na 10.000 metara, što me možda koštalo i te razlike od minut 2 za zlato. Sa druge strane, spremali smo se Australijani mesec, 2 dana pre toga. Konkretno, bavim se atletikom, tako da trčanje mi nikad nije bilo problem. S obzirom da je to bilo prvo moje takmičenje u biatlonu i prvi dodir sa biatlonom, bilo je veoma zanimljivo i veoma osvežavajuće. Naime, bavim se triatlonom i nakon triatlonske sezone ovo je bilo nešto sasvim novo i bilo mi je baš uzbudljivo. Zahtevnost biatlon ogleda se u spoju dve discipline, od kojih jedna iziskuje fizičku spremu, a druga tehniku i smirenost. Upravo zbog toga najteži je deo kada posle trčanja treba smiriti puls i spremiti se za gađanje, koji u slučaju promašene mete donosi i kazneni krug. Pri visokom pulsu trebamo biti 100 smireniji, da treba da ignorišemo u slučaju ako nam iz znoji uđe u oči, da pokušamo da smirimo to pulsiranje puške koje je nestabilno jako usled mišićnog umora. Pa s obzirom da sam sad prvi put imala priliku da kombinujem visoki puls sa pucanjem, mogu reći da mi nije palo toliko teško. Mislim da je sve stvar u treniranosti i da kada je sportista dobro utreniran je dobro i da za kratko vrijeme smiri puls, tako da mi pucanje nije predstavljao problem posle trčanja. Mislim da i trkači na skijama i biatlonci po nekoj proceni maksimalnoj potrošnje kiseonika, koja je kao pokazatelj fizičke spreme, imaju najviše pored biciklista, znači najveći taj stepen maksimalne potrošnje kiseonika, što dokazuje upravo to, znači da su to najspremniji sportisti i da je sigurno preporuka da se, da kažem, neki mlađe generacije bave tim sportom. Osim atletičara i triatlonaca, i članovi streljačkih družina nadmetali su se na prvenstvu Vojvodine u cross biatlonu, a upravo zahvaljujući strelcima iz Novog Sada, koji su bili i sudije na stazi, takmičenje i organizacija bili su na vrhunskom nivou. Bilo je jako zanimljivo takmičenje, jako lepo organizovano i svi su se, verujem, lepo proveli, iako je padala kiša. Mahom su radili volonterski svi sportski radnici, što udruženja atletskih sudija koji su bili zaduženi za rad na stazi, što streljački radnici, što treneri i sudije iz biatlona, kojih je bilo najmanje. Trener Murat Garibović iz Jelenka i Sjenice i Radosav Jelisijević iz sportskog kluba Zlatibor. Oni su dosta pomogli samim tim što su doveli dosta takmičara i kao drugo svojim iskustvom i znanjem, pored mene koji sam međunarodni biatlon sudija, uspeli smo da koordiniramo rad sa 25 sudija, što na stazi, što na strelištu, što na kaznenom krugu. Prvi klub u Novom Sadu koji se bavi isključivo biatlonom osnovan je 2007. godine, a nabavljanjem rolera, pušaka i meta za takmičenje učinjen je prvi korak. Sledeći je osnivanje Biatlon saveza Vojvodine, a najveća želja je popularizacija tog dinamičnog sporta i odlazak takmičara na zimske olimpijske igre.